أحب الله والإسلام والقرآن والجنة، أحب جحافل الإيمان ترفع راية السنة. أحب الله والإسلام والقرآن والجنة. الواجب على طالب العلم أن يتحرى ما سلك أهله سلكوا هذه الأمة من الصحابة وأتباعهم بإحسان، والتمسك بظاهر الكتاب والسنة، والحكم بما دل عليه قولا وعملا وعقيدة، ولبذ كل ما خالف ذلك من تأويلات المؤولين وتحريف المحرفين وغلو الغالين، سواء كان ذلك شيعيا أو يهميا أو خارجيا أو معتزليا أو مرجئا أو غير ذلك، ومن طوائف كثيرة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم وسلم تسليما كثيرا. جزاه الله بفضل الله جل شأنه دون سما سلامة سنة على قسم الله وقسنيك محمد صلى الله عليه وسلم. نستعلم سراشين تماشين ديالة رينا تشيلة ونستعلم نكون هو دا وشنين سا كومنتارم سا كومنتارم سا مديرا i rekli smo da šije rahmetullahi alejhi prije nego što je počeo da govori ova tri načela, o tri temelja, a to je vjerovanje u Allah tabarak wa ta'ala i spoznaje Allah tabarak wa ta'ala, zatim spoznaje vjera Islama i spoznaje poslanika Muhammeda sallallahu alejhi wa sallam, da je šejh dao tri kratka uvoda. Tri kratka, ali bitna uvoda. Pa je tako prvi uvod vezan za četiri bitne stvari koje smo obavezni spoznati, a to je važnost znanja, važnost dijela, važnost pozivanja na dobro i odvraćanje od zla i važnost sabora. Pa je tako šejh rahmetullahi alejhi počeo ovo svoje dijelo riječima bismillahirrahmanirrahim, počeo sa bismillom, povodeći se za hadisom poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kojim se kaže, koji zabilježi imam Abu Davud u svom sunanu i drugi, a hadis je hasan, kao što kaže jedan broj islamskih učenjaka, da svako dijelo koje nije započeto sa bismillom, da je ono abtar ili akta. To jeste da je dijelo u kojem nema pričata. Pa je posle toga rekao, i'lam rahimak Allah, annahu yajibu alayna ta'allumu arba'i masail. Znaj, Allah ti se smilovo, da nam je obaveza da spoznamo četiri stvari. Znači, ovdje je počeo sa prvim uvodom. Šejh je započeo ovo dijelo riječima, i'lam rahimak Allah, znaj, Allah ti se smilovo. I ovdje ću vam spomenuti da su islamski učenjaci pisali djela iz raznih razloga. Pa tako nekada islamski učenjak piše djelo zato što vidi da je potreba ljudi da spoznaju, odnosno da nauči određene stvari. Kao što je to slučaj ovdje sa šejhom. Pa kaže znaj ili znajte ili vidio sam da ljudi ne znaju i tako dalje. Međutim, ponekad uzrok može biti da dođe jedan čovjek ili određen broj ljudi i traže od nekog učenjaka da im napiše određeno djelo. Pa to traženje, odnosno to pitanje, biva uzrok pisanja određenog djela. Kao što je slučaj sa velikim brojem, odnosno sa jednim brojem djela šejh Islama ibn Tejmije. Pa tako, na primjer, poznato djelo šejh Islama ibn Tejmije, Vasitijska akida, Al-Aqida Al-Wasitije, povod toga je bio da je došao čovjek iz mjesta Wasit, da je zatražio šejh Islama ibn Tejmije da mu napiše na nekoliko listova osnovne postavke vjerovanja ehli sunnata od džamata. Pa je šejh to napisao, znači u smislu pisma, znači što bi rekli u jednom dahu napisao. Pa je tako nastalo djelo koje se zove Al-Aqida Al-Wasitija, koje je posle toga mnogo tumačeno. Jedno od velikih bitnih dijela iz oblasti akide ehli sunnata od džamata. Tako isto su došli ljudi iz mjesta Hame, pa je šejh napisao poslancu koji se zove Risale Hamavije, isto tako Risale Tadmurije i tako dalje. Znači, ili mjesto gdje je napisao, ili da su ljudi došli iz određenog mjesta, ili da je došao čovjek da od njega, da traže od nekog alima da napiše određeno djelo. Međutim, ovdje šejh je napisao i povod njegovog pisanja, zato što je vidio da su ljudi u potrebi za onim stvarima koje će šejh spomenuti. Pa rekao, znaj Allah se smilovo da smo obavezni da spoznamo četiri stvari. Znači, prvi uvod govori o četiri stvari. Pa kaže prvo, el ilm, prva stvar je znanje. Znači da čovjek spozna i zna bitnost znanja. Međutim, šta je to što je znanje? Šejh je protumačio da je znanje ma'rifatullah wa ma'rifatu nabijihi sallallahu alaihi wa sallam wa ma'rifatu dini l'islami bil adillah.
da je znanje spoznaja Allaha i spoznaja poslanika sallallahu alaihi wa sallam i spoznaja vjere Islama bil edille sa dokazima. To je, znači, sa islamskog stanovišta znanje. Iako u osnovi znanje, znači, može da obuhvata svaku korisnu stvar, bilo vezano za dunjaluk, bilo vezano za ahiret. Međutim, znači, prvo na što se misli kada se kaže u islamu znanje, znači, misli se spoznaja Allaha sa dokazima i onako kako treba da se spozna, spoznaje poslanika sallallahu alaihi wasallam sa dokazima, onako, to jeste onako kako treba da se spozna, i spoznaja vjere Islama sa dokazima, to jeste onako kako treba da se spozna. To je ono, da kažemo, što je prvo značenje i osnovno značenje znanja. Iako, kao što sam vam rekao, znači znanje može da znači svaka stvar koja je korisna. Znači svaka zna stvar koja je korisna. Ili čak da znači svaka informacija. I zato imamo, znači, znanje koje je korisno i znanje koje nije korisno. Međutim, ovdje govorimo o znanju koje je korisno. I zatim govorimo o onom prvom na što se misli kada se kaže znanje. A to je spoznaje Allaha, spoznaje poslanika i spoznaje vjere Islama. I onda šejh kaže bil adilla sa dokazima. I ovdje odmah na samom početku šejh rahmetullahi alejhi aludira na važnost dokaza i spoznaja stvari sa dokazima. A to je, cijenije sestre, da je ova vjera građena na dokazu. Na dokazu iz Kur'ana i sunnata Allahovog poslanika sallallahu, na dokazu iz Kur'ana i sunnata Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Znači, to je ono, znači, na što se misli prije svega kada kažemo i kada spomenemo znanje. Islamski učenjaci kada govore o znanju, znači, spomenut ću vam ovdje, da znanje dijele na dvije vrste. Znači, znanje koje je fard ain i znanje koje je fard kifaje. Znači, znanje koje je fard ain i znanje koje je fard kifaje. Šta znači znanje koje je fard ain? Znanje koje je fard ain znači znanje koje je obaveza svakom pojedincu da ga zna. Bio muškarac, bio žena, bio ugledan, ne bio ugledan, bio rob, bio slobodan čovjek. Znači, obaveza svakom muslimanu. Znači, to je ono što znači, to je ono što znači fard ain, nešto što je obaveza svakom pojedincu. I tu ulaze stvari koje su vezane za vjerovanje. Znači, koje su vezane za akidu, koje su vezane za vjerovanje. Zatim, koje su vezane za propise koji svaki čovjek mora da izvršava. Kao što su propisi čistoće, kao što su propisi namaza, kao što su propisi posta i tako dalje. Znači, to je ono na što mislimo kada kažemo da je fard, da je nešto fard ain. Međutim, šta je fard kifaje? Fard kifaje je ona nauka koju, ili ono, ona nauka koju, ako određen broj ljudi u jednom mjestu ima, sa drugih spada obaveza. Sa drugih spada obaveza. Ili da kažemo čovjek, odnosno zadovolji se samo sobim. Znači, ako jedan broj ljudi poznaje, sa drugih spada obaveza. Pa, na primjer, ako je neka stvar korisna za muslimane, na primjer, proizvodnja određene stvari, gdje je korist, dunjalučka za muslimane. Znači, obaveza je da bude u tom mjestu neko ko će poznavati tu stvar. Zašto? Zato što je korisna šta? Za muslimane. Međutim, kada ovdje govorimo sada o znanju, mislimo o znanju koje je farda'in, što je obaveza svakom pojedincu. Pa je tako obaveza svakog pojedinca da spozna Allaha tabaraka wa ta'ala, da spozna poslanika sallallahu alaihi wa sallam i da spozna ovu vjeru, da spozna ovu vjeru sa dokazom. Da spozna ovu vjeru sa dokazom. Ako se vratimo na govor salafa, a sada zato nemamo vremena da puno se na tome zadržimo, vidjet ćemo, cijene sestre, kolika je važnost znanja u islamu. Kolika je važnost znanja u islamu. I to ćemo vidjeti iz prije svega kuranskih ajeta. Gdje Allah tabaraka wa ta'ala govori o važnosti i vrijednosti znanja. Gdje Allah tabaraka wa ta'ala kaže, قُلْ هَلْ يَسْتَوِ الَّذِينَ يَعْلَمُونَ وَالَّذِينَ لَا يَعْلَمُونَ. Reci, su listi oni koji znaju i oni koji ne znaju. Zatim gdje Allah tabaraka wa ta'ala kaže innama jahša Allaha min ibadihi l'ulama. Allaha se boje od njegovih robova učeni. To jeste koji znaju, koji su spoznali Allaha tabaraka wa ta'ala. Zatim hadis poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Zatim govor i dijelo selefa. Znači kako njihov govor, tako njihovo dijelo. Znači gdje su putovali, gdje su svoje živote potrošili u potrazi za naukom. I veliki broj njihovih izreka. A od tih izreka je da su govorili da je traženje znanja i podučavanje znanja, da je bolje od bilo koje na file. I ovo želim da dobro zapamtite. Da je traženje znanja
da je traženje znanja i podučavanje znanja da je bolje od bilo koje od bilo kojeg vida na file. Pa tako se prenosi da imam Ahmed govorio, znači da imam Ahmed rekao: "Ta'allumu al-'ilmi wa ta'limuhu afdalu min al-jihadi wa ghayrihi mimma yatatawwa'u bihi." Da imam Ahmed govorio, kaže traženje znanja i podučavanje znanja je bolje od džihada na Allahovom putu i drugih ibadeta koji su dobrovoljni. I drugih ibadeta koji su dobrovoljni. Ovdje kada kaže džihad i kada kaže drugi, misli se na džihad koji nije obavezan, koji nije fard ain, nego koji je fard kifaje. I znači drugih dobrih dijela, znači dijela koji nisu farz. Znači traženje znanja je bolji od svakog vida na file. Šta je uzrok tome? Ukratko da kažem, uzrok tome je zato što čovjek kada čini na filu, znači koriji se vraća samo njemu. A kada učiš znanje koje ćeš kasnije podučiti i od koje će drugi biti koristi, znači to je korist koja se prenosi. Znači ima korist koja je samo za tebe, a ima korist koja se šta? Koja se vraća na drugog. I ovo normalno želim da ukažem, da kažem da ovo ne znači da čovjek ne treba da ima ibadete, da klanje, jer stanje selefa je bilo da su imali znanje ibadet. Međutim, ove izreke ukazuju na važno znanje. I zato ću ovdje samo spomenuti, znači da vidimo iz naše prakse koliko smo mi danas u potrebi za traženjem znanja. Znači danas ako bi sagledali našu situaciju, ne želim ovdje sad da budem neko ko će govoriti globalno o situaciji u islamskom svijetu, ne. Nego da govorimo o stanju u našoj mahali, u našoj, da kažem, u našem gradu. Ima li stvari za koju gdje smo u većoj potrebi za njoj, osim znanja i osim širenja znanja? Znači danas da dođu da nam kažu da imamo ne znam kakve islamske centre, da imamo ovo, da imamo, ako nemamo tu ljudi koji će podučavati, koji će ljude učiti, kakve fajde je tome? I zato stvar, znači nešto što nam je najpotrebnije, jesu osobe, jesu ljudi koji će učiti znanje i koji će druge podučavati tom znanju. Znači u najvećoj potrebi smo za studentima, da tako kažem. Međutim, ovdje ne mora biti bukvalno značajni student koji je na fakultetu. Jer na veliku žalost, znači ja bih volio da ovdje nisam pravo, da sam krivu. I možda će mi neko zamijeniti na ovom mom govoru. Međutim, većina onih koji danas, nažalost, i upišu islamske fakultete, možda upiše samo kako bi stekao diplomu i kako bi kasnije imao posao. Ne kako bi naučio istinski ono što treba da tu nauči. A ovdje ne govorim ni o kome. Jer nije mala, znači ne ulazim ni u čije namjere. Međutim, oni koji će učiti akidu da je nauče, da je sutra prenose drugima, koji će ljude pozivati. Znači, jer jedan učenjak, jedna učena osoba može čitav narod da oživi. I zato vidite kroz istoriju sama kako je jedan čovjek, da kažem, oživio cijeli narod. I zato u najvećoj potrebi smo danas za pojedincima koje će tražiti šarijatsko znanje i koje će to znanje prenositi. Kako za muškarcima, tako isto za ženama. Međutim, ovdje posebno naglašavam sada, znači vama naglašavam žene koje će nositi znanje. Znači, nije uslov da studiraš i da ideš na islamski fakultet. Ne. Međutim, da naučiš osnove akide, da naučiš akidu, da je naučiš metodološki, kroz djela, tri načela, četiri pravila, kitabu temhid, vasitijska akida, da naučiš isto tako fik, da naučiš ovo. Znači, sutra da budeš dajka koja će pozivati Allahu tebareku ta'ala. Znači, koji će svoj poziv graditi na Kur'anu i na sunnatu i na poimanju prvih generacija. Koliko smo danas u potrebi za tim? Koliko su na danas potrebni ljudi koji pozivaju ka dokazu, koji pozivaju ka metodologiji prvih generacija. I zato, znači, nadam se i želim da ovu stvar ozbiljno razumijete. A da kažem, cijene sestre, sve moguće. Znači, isto kao što nekad je bilo, pa nismo znali možda sufaru, pa naučili džuz, naučili dva, naučili tri, tako je moguće da naučimo i druge oblasti islamske nauke. I zato vam kažem, znači da danas ako pogledamo stanje u kojem živimo, vidjet ćemo da smo u najvećoj potrebi za nečim što se zove znanje, odnosno za prenošenjem tog znanja. Druga stvar jeste djelo, a to je plod znanja. I zato čovjek kada nešto zna mora da radi po tome. Jer šta je cilj znanja osim da čovjek radi po njim. I zato da čovjek ne zna, da ne tražiš znanje, to je pokuđeno. Međutim, da čovjek zna, a da ne radi po tome, također je pokuđeno. I ono što se traži, jeste znanje koje prati djelo. I to imamo, znači to je stvar, ovo što sam sada rekao, je nešto što svaki dan desetinama puta ponavlja. A možda to ne znamo. A to ponavljamo kada učimo suru Fatiha.
a to ide od Allaha tebarek ve ta'ala, tražimo da nas uputi na pravi put, ihdina sirata mustaqim, uputi nas na pravi put, sirata alladhina an'amta alayhim, na put na oni, na put oni na koje si se smilovao, koje si obasao svojom milošću, gajri l-maghdubi alayhim wala d-dali, a ne na put oni na koje si se nasrdio i koji su zalutali. U sahihu, znači u Muslimu imam Ahmeda, kol se sjećam, došlo je da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da oni koji su, na koje se Allah tebareke ve taala nasrdio, da su ko? Židovi. A oni koji su zalutali, da su to ko? Kršćani. Šta je razlog da su kršćani zalutali? Zato što su ostavili znanje, iskrivili znanje. A šta je razlog da židova da se Allah tebareke ve taala na njih nasrdio? Zato što su ostavili rad po znanju. I zato kažu islamski učenjaci, kogod iz ovog ummeta, jer ovdje razumite jedno pravilo, da Allah Đerlašanu kada nam spominje osobine, kada nam spominje nevjernike u Kur'anu, bilo muširike, bilo kršćane, bilo židove, spominje nam i sa njihovim osobinama. Zašto spominje njihove osobine? Spominje kako se mi ne bi poveli za tim osobinama. I zato islamski učenjaci kažu, kogod iz ovog ummeta krene putem da ostavi traženje znanja, on je poput kršćana. Znači, on ima pri sebi tu osobinu. A ona iz ovog ummeta ko ostavi rad po znanju, on je poput židova. Onaj koji ostavi rad po tom znanju, on je poput židova. I zato iz ovog, samo iz ovog da spomenem, jer ovo je jedan kraći komentar, znači samo iz ovog vidimo važnost rada po onome što naučimo. Jer cijene sestre, kakav je smisao toga da slušamo ajete, da slušamo hadisa poslanika sallallahu alaihi wa sallam, kako se trebamo ponašati, kako trebamo biti lijepog ahlaka, kako trebamo ovo činiti, kako trebamo pozivati, međutim da ništa to ne radi. Ovo znanje nisu informacije. Jer imate jednu grupu ljudi koji se zovu orientalisti, koji znaju o islamu, o Kur'anu i sunnetu možda više nego mi. I koji više provode svog vremena učeći o Kur'anu, o sunnetu, o arapskom jeziku nego mi. Međutim, hoće li to išta korist? Neće. I zato mi ponekad, da Allah Đelešanu nas, da popravi naše stanje, mi kao da učimo nekada, bilo da čitamo tefsir, bilo da čitamo hadis, kao da to učinimo, eto, tek tako da bi nabrali, da bi imali informacija. Ne traži se znanje toga radi, nego što se znanje traži da bi se po njemu radilo. I zato Šejh Usejmin, rahmetullahi alejhi, je govorio da čovjek koji ne radi po znanju, zna, ne radi po tome, da je gori od džahila. Da čovjek koji zna, a ne radi po tome, da je on gori od džahila. Treća stvar u ovom prvom uvodu jeste važnost pozivanja. Pozivanja ka onome, važnost pozivanja u ono što si naučio i po čemu radiš. A to je naređivanje na dobro i odvraćanje od zla. Uzvišeni Allah tebareke ve ta'ala kada opisuje ovaj ummet, zašto je ovaj ummet najbolji? Opisuje zato što ovaj ummet naređuje na dobro i odvraća od zla. Allah tebareke ve ta'ala opisuje ovaj ummet, kaže: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas." Vi ste najbolja zajednica, najbolji narod koji se pojavio, koji se kada pojavio među ljudima. Pa šta kaže onda Allah tebareke ve ta'ala? "Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar." Naređujete na dobro, odvraćate od zla. "Wa tu'minuna billah." I vjerujete u Allaha. Vjerovanje u Allaha je vrijednije od naređivanja na dobro i odvraćanja od zla. Međutim, radi važnosti naređivanja na dobro i odvraćanja od zla, uzvišeni Allah tebareke ve ta'ala je prvo spomenuo naređivanje na dobro, zatim odvraćanje od zla, a tek onda spomenuo vjerovanje u Allaha tebareke ve ta'ala. Kako bi ukazao na važnost naređivanja na dobra i odvraćanja od zla. I zato ono što je zadaća pojedinca, obratite sada ovdje pažnju, znači ne ono što mi mislimo, što ljudi misle da je zadaća uleme, da je zadaća ljudi koje nazivamo dajama, da je zadaća muallima i tako dalje, da pozivamo. Ne, nego je zadaća svakog muslimana. Međutim, naravno, shodno njegovom znanju. I čovjek poziva shodno onoliko koliko ima znanja. Ulema, naravno, je tu najodgovornija, zato što najviše poznaje. Međutim, postoji stvar u kojoj svaki čovjek može da poziva. Znači, svak od nas može da drugom govori o važnosti namaza. Svak drugom može da govori o važnosti tevhida, opasnosti širka. Svak od nas je u stanju da poziva svoju porodicu. Svak od nas je u stanju da zovne svoju prijateljicu, svoju sestru, ne znam koga, na predavanje, da nauči. Znači, to su stvari koje smo u stanju. Da pošalješ poruku koju će biti neki ajet, koji će biti neki hadis, neka islamska izreka. Da pošalješ mail, da pošalješ... Znači, posljedne stvari koje smo svi u mogućnosti da činimo. I to je ono što je odlika sljedbenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. A to je pozivanje na dobro i odvraćanje od zla. I četvrta stvar,
u ovom prvom uvodu, a to je važno sabura. A to je bitno sabura. A to je strpljenje. I o tome smo govorili prošli put. Znači, rekli smo da sabur jezički znači gora kukus i rekli smo da terminološki znači sustezanje duše od prohtjeva. Bilo da se radilo o naredbama ili zabranama ili na onome što nam zadesi od Allahu tebareke ve ta'ala kadar. Znači, to je podjela sabura. I o tome smo govorili i s obzirom da smo govorili, znači to nećemo ponavljati. Međutim, ono što opet želim ovdje da ukažem, a to je cijene sestre, što nijedne od ove prethodne stvari nema bez sabura. Pa čovjek kada kaže vjeru Allaha, biva iskušan. Čovjek kada počne da nešto čini, biva iskušan. Pogotovo kada počneš pozivati. Najviše su iskušani oni koji pozivaju, koji počnu da djeluju. Znači, čim u svojoj kući počneš govoriti, znači odmah ćeš biti iskušana. I to je od znakova Allahove tabaraka wa ta'ala ljubavi prema tebi. Jer što je došlo u velikom broju hadisa, da Allah tabaraka wa ta'ala kada zavoli nekoga iskuša ga. I nikada ne znaš šta ti je Allah tabaraka wa ta'ala pripremio, koliko nagradu tom iskušenju i šta ti je posle toga spremio od hajra. I zato je došlo, kao što je zabilež imam Tirmizi u svom sunanu, hadis je Hasan, da Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže إذا أحب الله قوما ابتلاه. Kaže kada Allah zavoli narod, on ih iskuša. Kada Allah zavoli narod, on ih iskuša. Znači, kad zavoli nekoga, Allah tabaraka wa ta'ala ga iskuša. Pa tako nijedne od ovih prijateljnih stvari nema bez sabura. I nakon što je šejh spomenuo ove četiri stvari, a to je ilm, zatim al-amalu bihi, rad potome, wa da'vatu ilaihi, pozivan juto, wa sabru ala al-adha. I kaže strpljenje na nedaćama. Jer kao što znamo, kao što sam rekao, ko krene tim putem, on će biti iskušan. I zato pogledajte put poslanika, salavatullahi wa salamuhu alaihim. Znači koliko su bili iskušavani, koliko su poslanici bili iskušavani. I zato kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam da ljudi koji su najviše iskušavani da su poslanici, a zatim oni koji ih slijede, a zatim oni koji ih slijede. I onda je šejh ovo, znači ovaj prvi uvod završio sa dokazom za ove četiri stvari. A to je sura Al-Asr. Znači mala, a velika sura. Znači kratka sura koja ima veliko značenje. A to je da Allah tabaraka ta'ala kaže Al-Asr, inna l'insana lafi khusr. Kaže tako mi vremena. Uzvišan je Allah tabaraka ta'ala se kunem vremenom. I onim što je bilo i što će biti. I događajima. Allah tabaraka ta'ala ima pravo da se zaklinje sa čim on hoće. I sa kim on hoće. A njegova stvorenja se zaklinju samo Allahom tabaraka ta'ala kao što će mu pojasniti. Allah jalla šanu kaže Al-Asr, inna l'insana lafi khusr. Uistinu je čovjek na gubitku. I ovaj ajet inna l'insana lafi khusr, ovdje dolazi potvrda u arapskom jeziku sa dvije stvari. Prvo sa česticom inne, u istinu, i drugo je sa le fi husr, sa česticom la. Što znači, zaista je, u istinu je čovjek na gubitku. Illa alladhina amen, osim, pa se onda spominju ove četiri osobine koje smo govorili, osim onih koji vjeruju. A vjerovanja nema bez znanja. Wa aminu salihat, i koji čine dobra djela. Wa tawasav bil haq, jedni drugima preporuču istinu. A to je naređivanje na dobro, odvraćanje od zla. Wa tawasav bis sabr, koji jedni drugima preporučuju strpljenje. Pa kažu islamski učenjaci, kažu komentatori, kao da Allah dželle šanuhu kaže da je osnova, znači iz ove kuranske sure možemo vidjeti, da nam Allah dželle šanuhu kaže i da nas obavještava da je u osnovi svaki čovjek i svaka grupa i svaka zajednica na gubitku. U osnovi je svaki čovjek na gubitku. Šta znači na gubitku? Na gubitku na dunjalku i na ahiretu. Znači na gubitku je na dunjalku i na gubitku je na ahiretu. Osim oni koji se okite sa ove četiri osobine, a to je vjerovanje koje dolazi sa znanjem i dobrim djelima i pozivanjem u dobro i saburom koji se okite sa saburom. Sa ove četiri stvari ko se okiti, znači on je izuzet od ovog gubitka za koji se, gdje se Allah tabaraka wa ta'ala zakleo da je svaki čovjek na gubitku. I onda poslije toga je šejh rahmetullahi alejhi naveo govor imama Šafije, Muhammed ibn Idris al-Shafi'i, poznatog islamskog učenjaka, umro 204. godine po hijri, imam Šafija kaže: "Law ma anzala Allahu hujjatan ala khalqihi illa hadhihi sura lakafathum." Kaže da Allah dželle šanu nije objavio dokaz protiv svojih stvorenja osim ove sure, bilo bi im dovoljno. Znači kaže imam Šafija, poznati učenjak selefa, kao što rekao, umro 204. godine po hijri, da Allah dželle šanu nije objavio dokaz protiv svojih stvorenja osim ovu kuransku suru, bilo bi im dovoljno. I onda posle toga je imam, posle toga je šejh rahmetullahi alejhi nameo izreku imama Buharije, odnosno govori imama Buharije u svom sahihu, Muhammed ibn Ismail al-Buhari,
umro 256. godine po hijri. Znači, Muhammed ibn Ismail al-Bukhari umro 256. godine po hijri. Znači, naveo njegov govor iz njegovog sahiha, pisac poznatog sahiha, znači sahiha imama Buharije, znači, gdje imam Buhari govori o važnosti znanja. Pa je imam Buhari naveo poglavlje, kaže, bab, poglavlje al-ilmu qabla al-qawli wal-amali. Kaže poglavlje da je znanje prije govora i dijela. والدليل قوله تعالى دوك استمي سريج الله تبارك وتعالى فاعلم انه لا اله الا الله واستغفر لذنبك znaj da nema drugog božanstva sem Allaha i traži oprost za svoj grijeh pa kaže fabada bil ilmi qabla al qawli wal amali da Allah dželle šanu počeo sa znanjem prije govora i djela to jest Allah dželle šanu naređuje svom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem kaže mu znaj znači ne kaže mu reci nego znaj znači što la ilaha illallah mora da dođe sa znanjem da znaš šta znači la ilaha illallah. Jer la ilaha illallah nisu, znači, samo riječi koje izgovaraš. I zato počinje ovaj kuranski ajet, znaj. Znaj la ilaha illallah. Znaj da nema drugog božanstva, sam Allah tabarek wa ta'ala. Ovaj ajet upućuje na važnost znanja. I zato imam Buhari rekao, poglavlje, da je znanje prije riječi i dijela. To jeste da je bitnije od riječi i dijela. Zašto je znanje bitnije od riječi i dijela? Zato što ne može da bude ni govor, ni djelo ispravno i validno i primljeno kod uzvišenog Allaha tabaraka wa ta'ala, osim ako je sa znanjem. Znači, naše riječi i naša djela ne mogu da budu validna i da budu primljena kod uzvišenog Allaha tabaraka wa ta'ala, osim ako su sa znanjem. Jer kao što vam je poznato, Allah vam dao svako dobro, da je od uslova primanja djela kod Allaha jalla šanuhu, šta? Prvo je iskrenost, da bude iskreno ima Allaha tabaraka wa ta'ala. Drugo je da bude u skladu sa sunnetom Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ove dvije stvari ako se nađu, djelo će biti primljeno. Znači, nadaš se, znači, djelo će ti kod Allaha biti primljeno. Prvo je da si ga učinila iskreno, samo radi Allaha tebarek ve taala. Drugo je da si ga učinila u skladu sa sunnetom Allahovog Resula sallallahu alejhi ve sellem. Dobro, sada se postavlja pitanje, kako ćeš znati je li u skladu sa sunnetom Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ako ne znaš da li je to od sunneta ili nije to od sunneta. Da li je to naređeno ili je to zabranjeno. Danas ima ljudi, i to smo, da kažemo, svjedoci svakodnevno, da vidimo ljudi koji čak rade zabranjene stvari, misle da radi stvari od hajra, od dobra. Znači, šta je uzrok tome? Uzrok tome je džehl. Znači, ljudi rade zabranjene stvari, rade novotarije, rade što je suprotno uputi poslanika sallallahu alaihi wa sallam, međutim, misle da se približuju uzvišenom Allahu tabaraka wa ta'ala. I zato Allah dželle šanu kada u Kur'anu kudi mušrike i druge, kaže wa yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Kaže oni misle da čine dobra djela. A ne čine dobra djela. Zbog čega ne čine dobro? Zato što nemaju znanja za to. I zato naše ni riječi ni djela ne mogu da budu ispravna osim ako su sa znanjem, ako su sa znanjem. I zato je potreba znanja, zato je potreba znanja tolika. Znači, ovo je prvi uvod, znači, gdje je spomenuo šta? Važnost znanja, važnost djela, važnost pozivanja i važnost sabura. I zato je naveo dokaz šta? Znači, govora imama Šafije i govora imama Buharije. Znači, to je prvi uvod. Drugi uvod, znači, prije nego što je šir počeo da govori o tri načela, jeste da šir, rahmetullahi alihi, opet kaže, i'lam rahmak Allah, kaže, znaj Allah ti se smilovo da je obaveza svakom muslimanu i muslimanki da spoznaju tri stvari i da rade po tome. Znači, spoznaja tri stvari. Znači, ovo je drugi, napominjem, drugi uvod. Prva od tih stvari jeste da znamo anna Allahe khalaqana wa razaqana wa lam yatrukna hamala bal arsala ilayna rasula. Da znamo da nas je Allah stvorio i obskrbio i da nas nije ostavio bez cilja. Da nas Allah dželle šanuhu nije ostavio bez cilja, nego da nam je poslao poslanika. Pa ako bude pokoran poslaniku, ući će u džennet, ako bude nepokoran poslaniku, ući će u vatru. I ovdje je uzeo, spomenuo kao dokaz, ajetu sura Muzammil, i Allah tabarak wa ta'ala kaže, inna arsalna ilaykum rasulan šahidana alaykum kama arsalna ila Fir'auna rasula, fa asa Fir'auna rasula, fa ahadnahu ahdan wa bila. Kaže, mi smo vam poslali poslanika, koji je dokaz protiv vas, misli se na Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, kao što smo faraonu poslali poslanika. Ali faraon je bio neposlušan prema poslaniku. Prema kom poslaniku? Prema Musau.
فَأَخَذْنَاهُ أَخْذًا وَبِيلًا Pa smo ga kaznili bolnom kaznom. Znači, iz ovog hoće da se vidi, znači, iz ovog še hoće da ukaže, spominjujući ovaj ajet, da onaj koji se suprostavi poslaniku sallallahu alaihi wasallam, da će biti kažnjen bolnom kaznom. Međutim, ono na što želimo ovdje da vam skrenem pažnju, jeste na govor, a ova stvar je kako potrebna nama u našem svakodnevnom govoru ili komunikaciji sa ljudima, a to je da ljudima pojašnjavamo da nas Allah tebarek ve ta'ala nije tek tako stvorio, nego da nas je stvorio sa ciljem. A cilj radi kojeg nas je Allah tebarek ve ta'ala stvorio jeste da ga obožavamo. Cilj radi kojeg nas je Allah tebarek ve ta'ala stvorio jeste da ga obožavamo. I zato Allah tebarek ve ta'ala kaže: "Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Džinove i ljude nisam stvorio osim da me obožavaju. Znači, džinove i ljude nisam stvorio osim da me obožavaju. Allah tebarek ve ta'ala nas je stvorio da ga obožavamo. Međutim, mimo toga, znači, nije nas pustio da lutamo, da hodamo, da tražimo, nego nam je poslao poslanika koji će nam pokazati šta je, koji je to put koji vodi do Allaha tebarek ve ta'ala. I iz milosti prema nama, tom poslaniku je dao dokaze njegovog poslanstva, koje zovemo mu'đize. I zato ovdje še kaže, bel arsela ilajna rasula, nego nam je poslao poslanika. Pa taj poslanik, on bude pokoran, ući će u džennet, ako bude nepokoran, on će ući u vatru. I ono što je bitno, znači ovdje da znamo, da ukazivamo, jeste da Allah tabaraka wa ta'ala da nas je stvorio sa ciljem, a to je da robujemo Allahu tabaraka wa ta'ala. To je cilj da kažemo to ono radi čega nas je Allah djelašanu stvorio. I ovdje želim da ukažem na još jednu stvar, mada kažem, znači ovo je na neki način malo širnije tumačenje govora šeha, a to ne samo stvaranje nas, nego svaka stvar koju je Allah tabaraka wa ta'ala dao, Allah djelašanu je dao sa mudrosti. Allah djelašanu daje sa mudrošću. Pa i ono što nas zadesi od Allahovog tebareke ve ta'ala kadara, od iskušenja, u tome ima velikih mudrosti. Ovo želim dobro da zapamtite. Jer sva djela, Allah tebareke ve ta'ala je tvorac djela. A čovjek izabire. Međutim, o tome ćemo govoriti kada budemo govorili o kadaru. I pojasnit ćemo kako na ispravan način da razumijemo i da shvatimo kadar. Međutim, ovdje želim da se osvrne na ovu stvar, pitanje iskušenja. A to je da što Allah dželešanuhu ljudima daje i od nedača, da ne daje tek tako, da kažemo iz igre i zabave, abethan, nego da daje sa mudrošću. Jer Allah tebareke ve ta'ala sve što čini, on to čini sa mudrošću. I što nam daje od iskušenja, daje nam sa veliku, znači u tome je velika mudrost. Međutim, mi nekada to vidimo, nekada ne vidimo. Nekada vidimo u datom momentu, nekada vidimo kasnije. Međutim, što vjernik treba da obrati pažnju i da zna, jeste da sve ono što ga zadesi od iskušenja, da u tome ima mudrosti. Ako ne vidiš u tom datom momentu mudrost, možda će ti Allah Đelešanu dati da vidiš kasnije ili da vidiš na ahiretu. Međutim, Allah Đelešanu ništa ne daje bez mudrosti. I zato da misliš da Allah Đelešanu stvari daje tek tako, to je ružno mišljenje o Allahu tabaraka wa ta'ala. I zato kaže Ibn Qayyim, i želim da ovaj govor zapamtite. Kaže Ibn Qayyim da u Kur'anu nije došla prijetnja za neku stvar kao što je došla prijetnja za loše mišljenje o Allahu tabaraka wa ta'ala. Kao što je došlo za loše mišljenje o Allahu tabaraka wa ta'ala. Znači kaže Ibn Qayyim, ponavljam, da u Kur'anu nije došla prijetnja za neku stvar kao što je došla prijetnja za loše mišljenje o Allahu tabaraka wa ta'ala. Pa i od vrsti lošeg mišljenja o Allahu tabaraka wa ta'ala, da misliš da ono što Allah Đerlešanu daje, da u tome nema mudrosti. U tome ima mudrost. Međutim, mi ne znamo. I ova stvar je, cijene sestre, ovo spominjem kako bi ukazali, ova stvar je prisutna kod, na jeziku velikog broja ljudi, ubjeđenju. Pa, na primjer, čovjeka zade si neko iskušenje, pa čovjek kaže šta sam ja Allahu skrivio pa da mi Allah dadne to. A'udhu billahi ta'ala. Ili kažemo, pogledaj, taj čovjek dobar, bogobojazan, pa ga Allah iskušao sa siromaštvom. Šta je on Allahom skrivio? Znači, Allah Đerlešanu iskušava ljude onako kako on hoće, sa čim on hoće i kada on hoće. A sve to čini sa mudrošću. Međutim, nekada mi bivamo uskraćeni da vidimo tu mudrost, a nekada tu mudrost vidimo. Nekada bivamo uskraćeni, a nekada tu mudrost vidimo. Tako da ne samo naše stvaranje, nego sve ono što je Allah Đerlešanu dao, da u tome postoji šta? Da u tome postoji mudrost. Zatim druga stvar, od tri stvari u ovom drugom uvodu, jeste da pisac kaže da znaš
أن الله لا يرضى أن يشرك معه أحد في عبادته لا ملك مقرب ولا نبي مرسل I kaže da znaš da Allah nije zadovoljan da mu se čini širk u ibadetu. To jest da mu se iko pridružuje, pripisuje u ibadetu. Niti njemu blizak melek, niti poslan poslanik. To jest kada je u pitanju ibadet, a to ćemo pojasniti kasnije šta znači ibadet, šta je temhid, šta je širk. Uglavnom, kao što ćete vidjeti, širk je upućivanje neke vrste ibadeta nekom drugom mimo Allahu. Mimo Allaha tabarak wa ta'ala. Allah tabarak wa ta'ala nije zadovoljan da mu se čini širk, pa makar da se ta ibadet uputi ka nekome sa kim je Allah tabarak wa ta'ala zadovoljan. Kao što je melek, jer kao što je poslanik. Kao što to čini veliki broj ljudi koji su upali, da kažem, u ovu vrstu šubhe. Pa kaže, mi dozivamo dobre ljude, evlije, sa kojima Allah dželešanu zadovoljan, kako bi nas oni približili Allahu tabarak wa ta'ala. I kao što ćemo vidjeti, ovo je ista ona šubha koja je bila prisutna kod mušrika Mekke. Jer mušrici Mekke su znali da Allah tabaraka wa ta'ala jedan jedini. Da Allah tabaraka wa ta'ala jedini taj koji je stvorio, koji daje život, koji daje smrt. Međutim, sva ona božanstva u koja su vjerovali, u njih su vjerovali zašto? Da i oni približe Allahu tabaraka wa ta'ala. I zato su govorili, kao što Allah dželešanu spominje njihove riječi, ma na'buduhum illa li uqarribuna ila Allahi zulfa. Mi njih ne obožavamo, osim da nas oni približe uzvišenom Allahu tabaraka wa ta'ala. I onda je še nameo dokaz za ovu stvar, ajeti sura al-đin, gdje uzvišeni Allah dželešanu kaže وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُ مَعَ اللَّهِ أَحَدًا I džamije su Allaha radi i zato se mimo Allaha nemojte nikome moliti. Znači bilo šta od ibadeta, a kasnije će doći vrste ibadeta, čak ibadeti koji su vezani za srce. Ne smije ništa od tog ibadeta da se uputi nekom drugom mimo Allaha, mimo Allaha tabaraka wa ta'ala, da uputiš dovu nekom drugom mimo Allaha tabaraka wa ta'ala, kao što dođu ljudi i upuću dovu onima koji su kaburovima. Kažu zašto? Zato što mislimo da su oni dragi i bliski Allahu tabaraka wa ta'ala, pa da nam oni čine šefaat kod uzvišenog Allaha, zagovorništvo. I zato pričao mi je čovjek koji je bio na jednom ovakvom sličnom mavludu, ko što bude ovdje kod nas, međutim na jednom drugom mjestu ide tako neki, ne znam kako da ga nazovem, džahil, govorio, i kaže kad hoćete, znači pogledajte šeitanske šubhe, znači šubhe koja je bila prisutna kod mušrika Mekke, mušrika Arapa, kaže, zamislite, kaže, ne možete da dođete kod nekog direktora, osim da ne dođeš preko sekretara ili sekretarice. Pa kaže, zamislite kod Allaha tek tako, kaže, direktno dolaziti, kaže, Allahom sekretari su ovi, kaže, dobri ljudi. Kaže, morate njih moliti kako bi vas oni približili Allahu tabaraka wa ta'ala. Tako, Allah, kakva je razlika između govora tog čovjeka, tog neznalice, tog džahila, i onoga što su govorili mušrici, ma na'buduhum illa li uqarribuna ila Allahi zulfa. Mi ne obožavamo osim da bi nas oni približili Allahu tabaraka wa ta'ala. Međutim, kasnije će doći više pojašnjenja u širku, šta je širk, koje su vrste širka u govoru šeha. I treća stvar, sa kojom je šeha završio drugi uvod, jeste da kaže, men ata'a rasul wa wahada Allah, la yajuzu lahu muwalatu man hadda Allah wa rasulahu wa law kana aqrab qarib. Onaj ko bude pokoran poslaniku i ko obožava Allaha jednog jedinog, nije mu dozvoljeno prijateljovanje sa Allahovim neprijateljima i neprijateljima njegovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, walau kana aqrab qarib, pa makar mu bio najbližnji rođak. Ova stvar koju je ovdje spomenuo šejh u samom uvodu je nešto što se u islamu zove el-wala wal-bara, ljubav i mržnja u ime Allaha tabaraka wa ta'ala. I zato ova stvar je široka, odnosno ova tematika je velika. Ja ću vam ukratko spomenuti i šta se misli kada se kaže el-wala wal-bara, ljubav i mržnja. A to je da vjernik, musliman, koji je na tevhidu, da on voli u ime Allaha i da mrzi u ime Allaha. Znači, naša ljubav i naša mržnja je Allaha radi, u ime Allaha radi. Znači, ako mrziš nekoga, mrziš ga Allaha radi. Šta znaš ti mrziš ga Allaha radi? Znači, ne mrziš ga zato što je on te i te nacionalnosti, niti zato što je on odatle, niti zato što on te i te boje kože, nego ga mrziš radi njegovih dijela, radi kufra ili širka na kojem se on nalazi. Što znači, ako nestane te osobine kod njega, znači ti prestaješ da ga mrziš, nego postaje tvoj brat u Allahove tabarake u ta'ala vjeru. Tako isto, ti ne voliš neku osobu zato što je on iz tvojeg plemena, iz tvoje rodbine, iz tvojeg naroda, iz tvojeg mjesta.
nego ga voliš radi njegovog djela, radi njegovog vjerovanja uzvišenog Allaha tabareka wa ta'ala. Znači to znači u osnovi ljubav i mržnja u ima Allaha tabareka wa ta'ala. I ovaj princip u islamu, radi ovog principa u islamu, cijene sestre, dolazi veliki broj propisa. I zato sam vam rekao da je ovo stvar koja je široka. Znači ljubav i mržnja je nešto, znači o čemu bi mogli da govorimo predavanje i predavanje. Međutim, ovdje je ukratko kazao na to. A to je, znači da kada voliš, voliš u ima Allaha, kada mrziš, mrziš u ima Allaha tabareka, u ime Allaha tabareka wa ta'ala. Znači radi dijela, radi kufra ili širka, ili s druge strane radi imana i dobrih dijela. I radi ove stvari u islamu imamo, da kažemo, veliki broj propisa koji se temelje na ovom principu. Pa tako, na primjer, od tih propisa jeste zabrana oponašanja nevjernika. Zabrana oponašanja nevjernika. Znači, ne da kažemo da činimo njihova djela na udu billahi ta'ala, nego zabrana njihovog oponašanja. Ili, s druge strane, naredba da se razlikujemo od njih. Znači, zabrana oponašanja nevjernika i naredba da se razlikujemo od njih. Znači, to s druge strane ne znači da, kao što vam je poznato, da oni koji nisu muslimani, tačni ahlul kitab, da imaju određene povlastice. A to je, na primjer, da je dozvoljeno da jedemo njihovo meso. Da je muslimano dozvoljeno da žene i žene koje su kršćanke ili židovke. Znači to su propisi koji postoje. Međutim, s druge strane, kada je u pitanju njihova vjera ili hvaljenje njihove vjere ili ponašanje njih u njihovim običajima, to je stvar koja nam je šta? Koja nam je zabranjena. Koja nam je zabranjena. I zato, radi ovog principa, znači, nailazimo na propise kao što su, znači, zabrano ponašanje nevjernika, zatim naredba da se razlikujemo od nevjernika, zatim zabrana da učestvujemo u njihovim praznicima, zabrana da im čestitamo njihove praznike i tako dalje i tako dalje. Međutim, osnova ovoga, kao što sam rekao, jeste ljubav u ima Allaha tabaraka wa ta'ala i mržnja u ima Allaha tabaraka wa ta'ala koja se opet gradi, koja je vezana za djela koja se nalaze pri određenim osobama. Ovdje želim također da napomenem jednu stvar i da kažem, a to je da u ovu ljubav, u ljubav u ima Allaha tabaraka wa ta'ala i mržnju u ima Allaha tabaraka wa ta'ala, znači al-wala wal-bara, znači jedan princip koji je po konsenzusu islamskih učenjaka, da u ovu stvar također ulaze i osobe koje se zovu novotari. Da ulaze osobe koje se zovu novotari. To jeste koji uvode u Allahu tabaraka wa ta'ala vjeru ono što nije. Koji iskrivljuju sunnata Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Pa tako, znači imamo, znači veliki broj propisa, veliki broj izreka selefa koji se gradi, odnosno i koji govori o odnosu prema novotaru. A to je da se novotar bojkotuje, da se od novotara ne uzima znanje, da se na novotara ukaziva i tako dalje. Međutim, ova stvar se opet dijeli na dvije vrste. Na novotari, novotar ili novotarija koje izvodi iz vjere i novotar i novotarija koje ne izvodi iz vjere. Kada je u pitanju novotar i novotarija koje ne izvodi iz vjere, onda se prema njemu ponaša shodno u čemu je ili šta je veća korist. Ako želi da ga pridobiješ, da mu pojasniš sunnet, u tom slučaju ćeš biti blag prema njemu i lijepo ćeš ga i blago pozivati. Međutim, ako se radi o osobi koja širi novotariju, kojem je pojašnjen sunnet i pojašnjeno mu lijepo, međutim, ustrajeno svojoj novotariji širi, onda nema sumnje da se na određen način ta osoba bojkotuje. Međutim, ono što želim sada ovdje da kažem i da ukažem, jer mislim da veliki broj ljudi ovu stvar pogrešno razumiju, a to je da ukazivanje na novotarije i na odstupanja od vjerovanja ahli sunnata wal džemata je obaveza po konsenzusu islamskih učenjaka. Znači ovdje da kažemo, znači bilo da se radi ukazivanje na djela i da kažemo da je to osnova, ili da kažemo na osobe koje u to pozivaju i koje su poznate pozivanju u tome. I, na primjer, danas se dešava, ako odgovoriš na neku osobu koja poziva neku novotariju, kaže, zašto govoriš protiv muslimana? Zašto gibetiš muslimana? To nije gibet muslimana. To nije govor protiv muslimana. To je govor o djelu. Ja ukazivam na djelu. Ja kada ukažem na određenu osobu koja poziva ka određenoj novotariji, ja ne činim to zato što se on zove Haso ili Huso, nego zato što on poziva ka toj stvari. I zato što je ta stvar štetna po islamu muslimane. Također, kada ukazivam na određene stvari, znači ukazivam radi tih stvari. I ovo je jedan od velikih temelja
i postavki učenja ahli sunnata wal jamaata, koji su spomenuli skoro svi učenjaci koji su pisali iz oblasti akide. Međutim, na veliku žalost ova asar danas nije dovoljno, da kažemo, dovoljno se ne razumije. I zato imamo toliki broj novotarija i devijacija koji se pojavlju, međutim, na koji malo ko ukazuje. Kaže, zašto? Nemoj dijeliti muslimane. Nemoj govoriti o šijama, o rafidijama, napravit ćeš podijel muslimana. Nemoj govoriti i ukazivati na one koji pozivaju da se doziva neko drugi mimo Allaha tabarak wa ta'ala. Nemoj govoriti protiv onima koji pozivaju veliki širk. Znači, današnje šiitske organizacije kod nas pozivaju veliki širk. I zato ste vidjeli, ili možda imali priliku da vidite, fondacije Mulla Sadra i druge, koji su bili upitani da li ima zapreke da čovjek doziva Hazreti Fatimu ili Hazreti ovu. Kao što nema zapreke. Nema zapreke, kao ona je bliska Allahu. Znači, pozivate u veliki širk. I sada ako ukazivaš na takvu stvar, ili na osobi, ili na organizaciji, ti praviš podjel muslimana. Znači, šta hoćemo, jedinstvo muslimana, gdje ima oni koji obožavaju Allaha jednog jedinog, i oni koji čine seđu kaburu, i oni koji dozivaju Aliju, i oni koji kažu da je... Znači, ne. I zato Imam Ahmed, rahmetullahi alaihi, kada je upitan, znači, kao što je prenio šejh Islam ibn Tajmije u svojim fetvama, je li bolje čovjeku da klanja, da posti, da bude u itikafu, ili da ukaziva na novotare, pa Imam Ahmed odgovorio, kaže, bolje mi je i draže mi i bolje da ukaziva na novotare, nego da klanja i da posti da bude u itikaf. To jeste zašto? Zato što je ukazivanje, zato što je ukazivanje na novotare i na novotarije, zato što u tome velika korist za islamske mase općenito. I zato se prenosi od Jahe ibn Jahije, jedan od šijehova imama muslima, od velikih učenjaka iz generacije Salafa, da je govorio, onaj koji odgovara novotarima je bolji od muđahida na Allahovom putu. Onaj koji odgovara novotarima je bolji od muđahida na Allahovom putu. Zašto? Zato što muđahid na Allahovom putu, bez, ovo sad treba razumjeti, znači bez, da kažemo, omalovažavanja muđahida. Međutim, općenito kad je džihad, znači u džihadu mogu da učestvuju ljudi koji znaju i koji ne znaju, da kažemo, vjeru. Koji znaju, jeli, znači i obični i učeni svijet može da učestvuje. Međutim, novotarima može da odgovara samo ko? Znači, samo osobe koje su učene. Samo osobe koje su učene. I zato je u govoru Selefa došlo da oni koji ukazuju na novotarije, da su na stepenu muđahida na Allahovom putu. A to opet dolazi znanjem. Znanjem koje se veže za Kur'an i sunnat Allahovog Resula, sallallahu alaihi wa sallam. I zato koliko je danas tih novotarija koje su prisutni? Znači, ili, da kažemo, novotarija pozivanja u veliki širk, kao što je slučaj sa ovim šiitskim organizacijama. Ili da kažemo, novotarija hvaljenja takvih organizacija. Ili da kažemo, nekih drugih organizacija koji također imaju toliko zabludjelih mišljenja. Znači, koji kažu da imao sam priliku da mi tako mladić donese knjigu od nekakvih turskih džemata, gdje u toj knjizi piše da objava nije prestala, da objava i dalje dolazi, međutim da dolazi dobrim ljudima. Znači, to je mišljenje koje izlazi iz okvira vjere. Znači, objava je prestala sa smrti poslanika sallallahu alaihi wa sallam. I kako danas neko može doći reći da ovome ili onome dolazi objava i tako dalje i tako dalje. I prešućivanje i neukazivanje na takve stvari nema sumnje da je velika greška. Prešućivanje takvih stvari nema sumnje da je velika greška. I ova stvar se vraća na princip naređivanja dobra i odvraćanja od zla. Jer kao što sam vam rekao i napomenuo, znači da nije cilj govor protiv ovog ili onog čovjeka, nego je cilj ukazivanje na djelo. Cilj ukazivanje na djelo. Ovo sam ovdje samo ukazao, zato što islamski učenjaci kada govore o el-wala, wal-bara kažu da je od glavnih, da što se podrazumijeva po tim jeste i ukazivanje na novotare. Ukazivanje na novotare, a sad im se postiže širenje učenja ehli sunnata val džamata i metodologije prvih generacija. Međutim, pitanje odnosa prema novotaru i prema novotarima je stvar koja je široka i koja je velika, međutim, ovdje sam ukazao na nju da znamo da je to od osnova menhađa metodologije prvih generacija. Jer danas, da kažemo, imamo krajnosti. Znači, imamo krajnosti. Znači, jedna od tih krajnosti, nemoj ni na bilo kakvu novotariju ukazivati. Znači, govori ljudima gdje ćeš ljude ujediniti, znači, ajmo govoriti o vrijednosti sadake, govorit ćemo o vrijednosti ovoga, govoriti o vrijednosti, da se okupljamo. Međutim, nema veze što tu ima oni koji kažu, što kažu ovu novotariju, ili da ne kažem ovu riječ kufra ili ovo, da Allah tebarek ve teala sačuva. Znači, ne. Znači, obaveza je ukazivanje
i govor i širenje onoga, obaveza i širenje onoga sa čim je došao Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Znači ovo je bio drugi uvod šeha gdje je spomenuo tri stvari, a to je da nas Allah Đelešanu stvorio, da nas nije ostavio bez cilja, zatim druga stvar da Allah Đelešanu nije zadovoljan da se čini širk, i treća stvar da onaj ko bude pokoran poslaniku sallallahu alaihi wa sallam i ko božava Allahu tabaraka wa ta'ala jednog jedinog, da mu nije dozvoljeno prijateljovanje sa Allahom i neprijateljima. I rekli smo da se ovdje radi o principu al-wala wal-bara i da poto ulazi također odnos prema novotarima. I treći uvod koji je šeh spomenuo, a radi vremena, znači njega ćemo ostaviti za sutra, a to je da je šeh rahmetullahi alihi spomenuo jednu stvar, odnosno samo jednu stvar u trećem uvodu, a to je da je pojasnio šta je Ibrahimova vjera. Znači šta je milletu Ibrahim, šta je Ibrahimova vjera. Jer Allah dželle šanuhu u Kur'anu na više mjesta spominje Ibrahima alaihi salam kao primjera onih koji su na tevhidu. Kao primjera onih koji su na tevhidu. I na više mjesta u Kur'anu radi toga hvali Ibrahima alaihi salam. Radi njegove borbe, radi njegove borbe za tevhidom i radi njegovog širenja tevhida. Pa je šejh u ovom u kratkom uvodu, a to je znači zadnja napomena prije nego što je počeo da govori o prvom načelu, znači pojasnio šta je to Ibrahimova vjera, o tome ćemo inšallah i ta'ala sutra govoriti. Molim Allah tabaraka ta'ala da nam se smiluje i da nam oprosti i da nam podari korisno znanje i da nas sa njim okoristi. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam wa sallam tasliman kathira. Ni ana salafi ala kitab wa sunnah wa ala manhaj salaf as-salih.